Na Međunarodnom sajmu knjiga u Beogradu predstavljena su izdanja Akademije nauka i umjetnosti Republike Srpske s naglaskom na četvrti i peti tom Enciklopedije Republike Srpske. Svoju izdavačku produkciju predstavio je i Andrićev institut. Pred čitalačkom publikom i brojni novi naslovi drugih izdavača i institucija iz Srpske. Epitet centralne promocije na našem štandu pripao je Centru za društveno-politička istraživanja Republike Srpske. U centru naglašavaju važnost nedavno objavljenog zbornika. U ovom trenutku koristimo sve kapacitete institucionalne i stručne u Republici Srpskoj i Srbiji, ali i šire, kako bi mogli da odgovorimo na aktuelna pitanja od strateškog interesa i važnosti za Republiku Srpsku. Jedna od prvih aktivnosti bilo je organizovanje i održavanje jednog naučnog skupa koji je bio posvećen 30. godišnjici stvaranja Republike Srpske i to iz istorijskog konteksta, ali sadašnjosti pa i perspektiva budućnosti. Zbog toga je u tom zborniku sabrano 13 radova autora iz različitih oblasti. Sajamski dan nastavljen je promocijom knjige Tuga koja traje do Brile Kukolj i naučnog časopisa Topola u izdanju javne ustanove Spomen područje Donja Gradina. On je zaista specifičan za ovu godinu jer se konkretno bavimo mikrolokalitetima, a to je zaista značajno kada je u pitanju celokupna sinteza istraživanja ustaškog zločina genocida u nezavisnoj državi Hrvatskoj, a dakle to su uglavnom sela iz okoline Kozarske, Dubice i Gradiške. Promovisan je i univerzitetski udžbenik vokalno-instrumentalne nastave u izdanju Univerziteta u Banja Luci. Plod je zajedničkog rada profesora muzike iz Banja Luke i Beograda. Želimo da prosto imamo ponudu za studente učitelje i za studente vaspitače, da im olakšamo učenje muzike, odnosno sviranje na klaviru sa pevanjem. Promovisana su i ostala izdanja Udruženja književnika Republike Srpske i knjiga Uspon i pad malog Beograda u izdanju Zavičajnog muzeja Gradiška.